Pooštreni zakon o porezkom postupku i porezkoj administraciji koji ovi dana treba da stupi na snagu predviđa to da poreznici na 365 dana mogu da zatvore radnju, vlasnik za to vreme ne plaća PDV, otpušta radnike, a država ostaje uskraćena za poreze i doprnose. Treba naći pravično rješenje na koji način zaštititi radnike sa jedne strane, a ipak poslodavce naterati da rade u sladu sa novim propisima. Na godinu dana biće zatvoreni svi objekti i ukoliko inspektor na licu mesta utvrdi se promet ili pružanje usluga ne registruje preko fiskalne kase. Sve oni prerađivači igara na sreću koji nemaju prethodno pribavljeno mišljenje nadležnog ministarstva će takođe biti zatvoreni. Poredski inspektori će biti nešto blaži u izricanju kazni ukoliko su u postupku kontrole prvi put utvrdi neka od ovih nepravilnosti i u tom slučaju objeka će biti zatvorena 15 dana. Na tri meseca neće moći da rade ukoliko poreznik u istom objektu po drugi put pronađe istu grešku, a ukoliko ako neko i treći put napravi tu grešku, kazne će se zatvaranjem objekta na godinu dana. Koliko će strože kazne zaista imati efekta i da li će to biti dovoljan razlog da poreski obveznici prijavljuju porez na vreme? Đerđ Pap, poreski stručnjak i bivši direktor u poreskoj upravi Srbije kaže da bi bilo koje pooštravanje kazni po pravnoj teoriji trebalo da utiče na prevenciju, odnosno na odvraćanje potencijalnih prekršioca. U ovom slučaju mnogo je važnije da li je dugoročna zabra na obavljanja delatnosti sa aspekta interesa države najbolja mera tu mislim na zatvaranje objekta na godinu dana 90 pa čak možda i 30 dana mislim da nije kaže pak Pap smatra da bi sve ove oštre kazne trebalo primijeniti samo u krajnje opravdanim slučajima, kada primjera radi porezki obveznik dugo ne uplaćuje značajnije iznose dnevnih pazara ili kada se kod porezkog obveznika zatekne neprijavljeni radnik, a uz to su utvrdi da kroz duži vremenski period u tri prodajna mesta zapošljava ukupno dva radnika, što automatski postiče na tome da u jednoj radi nema prijavljeno ni jedno jedino lice. Da li će pošta ni zakon o poreskom prestupu i poreskoj administraciji zaista doneti očekivane rezultate ostaje da se vidi